Poštovani građani opštine Krupanj, na inicijativu Ministarstva zdravlja Republike Srbije u nedelju 26. maja 2024. godine bit će organizovani preventivni pregledi u Domu zdravlja Krupanj u vremenu od 8 do 17 časova, a u cilju ranog otkrivanja bolesti u početnoj fazi kada su i ishodi lečenja dosta povoljniji. Pregledom su obuhvaćena deca predškolskog i školskog uzrasta, kao i odrasle osobe bez tegoba, bez simptoma koji nemaju dijagnostikovano oboljenje. Ove preglede nije potrebno zakazivati i nije potrebna overena zdravstvena knjižica, potrebno je samo doći u dom zdravlja u navedenom periodu. U okviru preventivnih pregleda radit će se kod dece pregled koštano-zglobnog sistema na rano otkrivanje nepravilnosti u rastu i razvoju kičme stopala. Pregledi će se obavljati u službi za zdravstvenu zaštitu dece, a obuhvaćena su deca predškolskog i školskog uzrasta. Kod odraslih radit će se pregledi na rano otkrivanje bolesti pluća, štitne žlezde i prostate. Radit će se auskultatorni pregled pluća i rentgenski snimak pluća po procjeni lekara, a preporuka pulmologa sve osobe starije od 50 godina koje imaju pušački staž preko 30 godina treba da urade rentgenski snimak pluća, jer je duvanski dim veoma važan rizikofaktor u nastanku karcinoma pluća. Određivanje hormona TSH i FT4 u cilju prevencije bolesti štitne žlezde. Određivanje PSA u cilju ranog otkrivanja karcinoma prostate kod muškaraca starijih od 50 godina i određivanje kompletne krvne slike. Pozivam građane opštine Krupanj da uzmu učešće u ovoj akciji Ministarstva zdravlja, obave preventivne preglede u Domu zdravlja Krupanj u nedelju 26. maja u vremenu od 8 do 17 časova. Posebno pozivam roditelje da dovedu svoju predškolsku i školsku decu na preventivne preglede i tako omoguće njihov bezbrižan rast i razvoj. Direktor Doma zdravlja Krupanj, dr. Milenko Krsmanović.